Evo nas u Samoboru, pojeli smo kremšnite, a sad preko ovog lijepog drvenog mosta idemo u kino na samoborsku premijeru filma Život je truba. Jako sretna osoba jer je predivno gledati u predivno samoborsko kino na premijeri hrvatskog filma Život je truba. Ljudi, svaka čast! Film je bio fantastičan, toliko stvaran, toliko životan i sa tolikom dobrom dozom humora kroz tu stvarnost, izvrsno, sve čestitke svima. Film je fenomenalan i moram reći iskreno napokon da sam oduševljen sa novim hrvatskim filmom. Smiješ se, a natjeraju da se smiješ. Lijepo se vidjeti da Hrvati mogu napraviti takav film. Znači, meni osobno među tri top hrvatske komedije, sigurno. Turneja je gotova, bilo nam je prekrasno. Vidimo se u kinu.